Prethodnih dana vazduh u Nišu bio je najzagađeniji u Srbiji. Prema rečima pulmologa doktora Saše Jovanovića, ono što je karakteristično za ovaj period je povećan nivo aerozagađenja, čestica, čađi, različitih hemijskih elemenata, prašine i kiselina. Jovanović objašnjava da one nastaju kao izduvni gasovi iz automobila i pojedinačnih ložišta. Sve ove čestice reaguju u vazduhu i međusobno, ali reaguju i sa vodenom parom stvarajući jedne kisele okside koje izazivaju oštećenje sluzokože disajnih puteva. Naime, oštećenjem sluzokože se narušava jedan prirodni odbrambeni mehanizam i time je olakšan prodor i bilo virusnih infekcija, virusa, bakterija koje znači dovode najčešće ili do pogoršanja bronhijalne astme, do pogoršanja obstruktivne bolesti, pluća kod hroničnih bolesnika ili kod pacijenata koji imaju osetljive disajne puteve, može doći do razvoja tih bolesti. Prema rečima doktora Jovanovića, apsolutne zaštite od zagađenja vazduha nema. Najveća koncentracija zagađenja u jutarnjim i večernjim satima. Jovanović dodaje da je potrebno tada izbjegavati boravak na otvorenom, pogotovo deca, trudnice, starije osobe i hronični bolesnici. Međutim, ono što je bitnije to je da te srednje dnevne koncentracije nisu značajno povećane, već da se u toku dana, u toku određenog vremena javlja taj pik povišenih koncentracija. I ono što je vrlo bitno da je to aerozagađenje najveće upravo u centralnom gradskom jezgru, u urbanim sredinama, pre svega i zbog geografskog položaja grada, zbog klimatskih uslova koji su sada na snazi, pre svega mislim na povišeni vazdušni pritisak, da manje vetra, grad se nalazi u kotlini, tako da je oslabljena cirkulacija vazduha i to aerozagađenje se drži onako nisko pri pritlu, tako da direktno na taj način utiče na ove hronične plućne bolesnike. Jovanović dodaje da se u ovom periodu zavodu najviše javljaju plućni bolesnici, ali da broj pacijenata nije povećan zbog zagađenja vazduha.